Dobar dan svima iz Pres centra Vlade Republike Srpske. Republički štab za vanredne situacije održao je svoju 12. sjednicu. Posle zasjedanja obratit će vam se ministri u Vladi Republike Srpske, gospođa Zora Vidović i ministrica Lejla Rešić. Riječ prvo dajem ministru gospođi Lejli Rešić, ministru uprave i lokalne samouprave. Izvolite. Hvala lijepo, dobar dan svima. Dakle, danas smo razgovarali prije svega o činjenici da smo, dakle, još prije nekoliko dana istakli obavezu našim lokalnim zajednicama da formiraju svoje lokalne karantine. Naravno, cijenimo da je jako važno da iskontrolišemo sve te zadatke i sve te obaveze koje lokalni karantini trebaju da imaju, jer je jako važno da standardi koje Institut za zdravlje propisao budu ispoštovani. Zato smo mi prije svega dali nalog svim lokalnim zajednicama da putem svojih inspektora, bez obzira na inspekcijsko zvanje ili komunalnih policajaca, dakle, zavisnosti od toga šta od raspoloživosti lokalne zajednice imaju u ovom trenutku, dakle, da izvrše, zaduže jednog inspektora, da izvrše kontrolu na osnovu čekliste koju smo im danas poslali, dakle, koju je sačinilo Institut za zdravlje, i da nam sutra do 12 časova obavezno dostave te podatke. Dakle, da li je sve ono što je traženo u tom smislu ispoštovano? Ja ću ponoviti, dakle, da to mogu biti, na primjer, ukoliko lokalne zajednice u ovom trenutku imaju na raspoložive ili slobodne, da tako kažemo, na primjer, saobraćajne inspektore, po ovlaštenju ih mogu angažovati, dakle, to lice podatke ne šalje gradskom štabu nego ministarstvu, dakle, lice sa imenom, prezimenom, potpisom koji će stajati iza te čekliste, dakle, jer moramo znati ko je, dakle, iskontrolisao da bi znali i bili sigurni u validnost podataka. Takođe smo napravili još jedan zaključak gdje smo dodatno komunalnim policajcima dali ovlašćenje da u slučaju, na primjer, da kada policija uhvati lice koje je prekršilo mjere kućne izolacije, a imali smo takve situacije, da su komunalni policajci ti koji će napraviti, evo tako da kažemo, na osnovu izvještaja iz policije, promjenu tog rješenja, jer je važno, dakle, da i taj pravni aspekt bude zadovoljen, dakle, da se sačini zapisnik na osnovu policijskih elemenata i da se konstatuje da je lice umjesto u kućnoj izolaciji sada u karantinu. To nam je, dakle, važno da bi sve segmente imali, dakle, i pravno pokrivene, a i prije svega da bi nadležne institucije dalje mogli da nastave da rade kontrolu onako kako smo propisali. Hvala. Hvala, ministar Lejli Rešić. Sada će vam se obratiti ministar financija, gospođa Zora Vidović. Izvolite. Pozdrav svima. Hvala što pratite rad vlade i rad štaba. Pa evo, ja bih nešto rekla vezano za financijsku situaciju u ovom momentu kakva je u Republici Srpskoj. Znači, budžet je stabilan, isplatio je sve svoje obaveze u martu, ima namjeru da tako radi i dalje. Moram reći da smo u prošloj godini ostvarili suficit od 77 miliona i još određenih rezervi koje smo imali, tako da smo, da još uvijek uspijevamo, kažem, da izmirimo sve svoje obaveze. Iako je prihod od direktnih poreza u prvoj polovini marta bio veći 17% u odnosu na prvu polovinu marta prošle godine, ali je, evo, na kraju marta manji za 50 miliona ili 20%, što znači da direktni porezi rapidno opadaju i to smo naravno i očekivali. Ako posmatramo period januar-mart, prihodi su manji za 40 miliona. Kako prevazići ovu situaciju? Vidjeli ste, ovih dana smo govorili dosta o tome šta smo predvidjeli za privredu i nama je prioritet, znači, da sačuvamo stabilnost budžeta, da budžet izmiruje sve svoje obaveze, ali ništa manje nam nije ni važno i da pomognemo privredi, to jest da ne dozvolimo da se bilo koji privredni subjekat ugasi. Također ste čuli da smo planirali da u martovskoj plati mi iz budžeta izmirimo poreze i doprinose od 16,5 miliona za sve one koji su imali zabranu rada.
Naravno, u aprilu oni i dalje imaju zabranu rada u skladu sa odlukom štaba od juče. Znači da ćemo u aprilu morati da im obezbijedimo ne samo doprinose i poreze, nego i plate za radnike. Naša je ambicija da obezbijedimo minimalnu platu sa porezima i doprinosima, a naravno svaki poslodavac, ako ima mogućnosti, da još radnicima isplati veći dio za platu, to je zasigurno dobro. Mi moramo očekivati u aprilu mjesecu i probleme veće u industriji iz razloga što već određen broj fabrika koje rade za izvoz, s obzirom da je naše tržište u Bosni i Hercegovini minimalno i maleno, oni neće moći da izvoze svoju proizvodnju i oni će doći u probleme. Isto tako očekujem da i jedan broj privrednika koji uvozi sirovinu bude u problemu, s obzirom da se vrlo teško dovoze sirovine i da su tržišta zapadnih zemalja u principu zatvorena. I to ćemo sagledati kako je stanje u industriji u martu mjesecu, tako da ćemo u aprilu mjesecu, tako da ćemo sve to obuhvatiti i obezbijediti sredstva da se pomogne. Pored svih onih mjera koje smo rekli, obezbijedit ćemo i poreze i doprinose i minimalne plate. Ali moram vam reći nešto vrlo značajno, što bi kompletnu Bosnu i Hercegovinu, da kažem, izvelo iz ove krize i što bi omogućilo da se ova kriza prevaziđe što lakše i što efikasnije. A to je izmjena Zakona o centralnoj banci. Zaista ne postoji zemlja u svijetu danas koja je obuhvaćena ovim virusom korona, a da centralna banka ne reaguje. To je samo u Bosni i Hercegovini. Znači, centralna banka nije našla za shodno da omogući da čak da platimo nešto u toku noći, ako treba platiti u Kinu ili negdje za određen lijek, nismo u mogućnosti ni to da platimo, a kamoli da uradi određene izmjene, da se sredstva sa kojima centralna banka raspolaže, a koja su blokirana i stoje u svijetu, ne koriste u Republici Srpskoj i također u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovog momenta centralna banka ima deviznih rezervi u vrijednosti 850 miliona maraka iznad štampanih KM-ova. A to znači da svaka država, svaka centralna banka treba da ima rezervu onoliko koliko je odštampala sredstava. Mi imamo 850 miliona više. I umjesto da centralna banka sada kupi obveznice od dva entiteta, pa da ta sredstva upumpa, da kažem, u privredni život i socijalni život i Republike Srpske i Federacije, to se ne dešava. Bilo bi sasvim normalno da bar 80% od tih sredstava budu upumpana u sistem Republike Srpske i Federacije, a 20%, evo, ako treba iznad tog viška, nek ostane 20%. Isto tako druga poluga koja također ne radi je smanjenje rezerve koja nije štampanje para kako se prenosi u javnosti, to nije tačno, mi nismo tražili štampanje para, ni to možemo tražiti. Tražili smo da se smanji obavezna rezerva sa 10 na 5%, također da se sredstva daju na raspolaganje bankama, privredi, budžetima. I to nije prihvaćeno. Prema tome, u ovakvoj situaciji gdje smo mi zakovani sa svih strana, moram reći da nema drugog izbora nego da se zadužujemo. Nažalost, nemamo mi se gdje ni zaduživati. Zapadna Evropa je, berza je pala. Tu više, da kažem da je promet simboličan, centralne banke štampaju sredstva da bi podigli svoju privredu i niko ne može očekivati da će neko od njih plasirati sredstva u Bosnu i Hercegovinu. Imamo određene naznake od Svjetske banke i od MMF-a da će određena sredstva biti
dostupna Bosni i Hercegovini. Mi smo u Ministarstvu financija već završili svoju, da kažem, papirologiju za Svjetsku banku i u četvrtak ćemo pustiti na vladu odobrenje za zaduženje u Svjetskoj banci. U Međunarodnom monetarnom fondu očekujemo sutra sastanak fiskalnog vijeća da vidimo šta je predlog Međunarodnog monetarnog fonda, pa da i tu onaj dio koji pripada Bosni i Hercegovini i naravno Republici Srpskoj da se preuzme, da se zadužimo za ta sredstva. Druga stvar koja je također opterećujuća za budžete i Federacije Republike Srpske je u tome što su svi troškovi, da kažem, na budžetima entiteta od zdravstva, školstva, socijale, plata, penzija i tako dalje, entiteti se pune u skladu sa prikupljenim prihodima, naravno. Međutim, budžet Bosne i Hercegovine se puni po planu. Bez obzira koliko se sredstava skupilo, budžet Bosne i Hercegovine uvijek napunjen 100%. Što zaista, bar u ovakvim momentima, u ovakvim trenucima, u ovakvom stanju, bilo bi normalno da se promijeni i da svi budemo zavisni od toga kako se prikupljaju sredstva. Mi ćemo i dalje stalno prozivati i tražiti da se izmijenu ovi zakoni o Centralnoj banci i zakon o punjenju budžeta Bosne i Hercegovine. Da li ćemo u tom uspjeti, ne znam, ali zaista moramo pokazati i ukazati i našoj javnosti i svijetu kakvo je stanje u Bosni i Hercegovini, da mi, pored sredstava koje držimo vani, ne možemo da koristimo. Ja ponovo ponavljam, to nije štampanje para, nego to su naše pare koje stoje vani, a ne mogu se koristiti i one su iznad rezerve koju Centralna banka treba da ima. Kažem da ćemo nastojati i ponavljati ovo svaki dan. Da li ćemo uspjeti u tome, ne znam. Da li ćemo se uspjeti dogovoriti na nivou Bosne i Hercegovine, to naravno sve treba da odradi Vijeće ministara i Centralna banka i predsjedništvo, i naravno te se odluke donose na tom nivou, ne mogu se donijeti na nivou entiteta, ali evo, mi ćemo to prozivati i nastojati da se to desi. Vi znate da je srpski član predsjedništva, gospodin Dodik, već dugo vremena govorio o tome, a svi su ga komentarisali kao da on želi štampanje para, inflaciju. Ne, nego čovjek je govorio o tome da se ne koristi višak rezervi koje postoje i drže se u Deutsche Banci u Njemačkoj. Evo, ja imam toliko. Hvala ministru gospođi Vidović. Imate li pitanja? Ja se izvinjam, prije nego što postavite pitanje, uzmite mikrofon. Kratko, ministrice, Radoš Krstović, BN televizija. Dakle, rekli ste, ukoliko se ne popravi ovakva situacija, izlazi krize, vidite da izmjenom zakona, međutim, ukoliko do njega ne dođe, koliko nam okvirno novca treba, pošto ste evo rekli, nam ništa drugo ne preostane, nego da se zadužujemo? Naravno. Nama treba za budžetske korisnike i za troškove za budžet oko 200 miliona mjesečno. Koliko će trebati za privredu, ne možemo još procijeniti. Mi možemo procijeniti za ove koje ne rade. Mi imamo sad i procjenu. Znači, bruto plata je za ove koje ne rade mjesečno 40 miliona, a porezi i doprinos su 16,5 miliona. I mi tačno znamo da je to toliko i toliko će biti i u aprilu. Ali ne možemo procijeniti za industriju, zato što sad, evo, Ministarstvo industrije, privrede i energetike svakodnevno prate kompletnu industriju, da vidimo koliko će ko imati problema, koliko će ko isključiti se iz proizvodnje, znači prekinuti s proizvodnjom i tako dalje. Znači, tek na kraju aprila otprilike moćemo da znamo šta se dešava u industriji. Naravno, industriji moramo pomoći, to nam je najvažnije. I sigurna sam da, evo, da ne kažem i MMF koji nas je stalno pritiskao,
sa ograničenjem potrošnje sad govori da ne trebamo gledati u deficit, da se moramo zaduživati, da sačuvamo privredu, jer ko stane, on se više neće poraviti. Sve mi to znamo, isto koji i on. Mislim, ne treba to nama niko savjet dati. I mi smo spremni da uradimo sve, da pomognemo privredi u što većem obimu. Jer ako privreda stane i ekonomski sistem se zablokira, ništa nama više pomoći ne može. Pogotovo nama ovako malom tržištu u čitavoj Bosni i Hercegovini. Hvala ministru. Gospođe Vidović, imate li još pitanja? Ukoliko nema, hvala vam što ste ispratili obraćanje iz Pres centra Vlade Republike Srpske. Hvala.